Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Premijerka Srbije Ana Brnabić tokom jednodnevne posete Španiji sastala se sa Josepom Borelom, španskim šefom diplomatije. Glavne teme sastanka bile su bilateralni odnosi evropske integracije Srbije i dijalog Beograda i Prištine. Brnabićeva je rekla za RTS da su razgovarali o tome kako će Borel kao ministar spoljnih poslova Španije zastupati poziciju te zemlje po pitanju jednostrano proglašene nezavisnosti Kosova, a kada bude visoki predstavnik Evropske unije zastupaće stavove Evropske unije. Potpredsednik vlade i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović i ambasador Bolivarske republike Venezuele Dimas Jesus Alvarenga Guero razgovarali su danas o zahtevu takozvanog Kosova za članstvo u Interpolu. Stefanović je upoznao ambasadora sa policijskim, pravnim i političkim argumentima Srbije protiv ovog zahteva i naglasio da od održavanja prošlogodišnje generalne skupštine Interpola u Dubaju, na kojoj je ovaj zahtev već odbijen, nije došlo ni do kakvih promena koje bi dovele do odstupanja od tadašnje odluke o neprijemu takozvanog Kosova. Potpredsednica vlade i ministarka građevinarstva Zorana Mihajlović održala je danas u vladi pripremni sastanak sa turskom kompanijom Tašjapi o izgradnji autoputa Sremska Rača-Kuzmin i najavila da će do kraja ove sedmice početi pripremni radovi za novi most na Savi u Sremskoj Rači, čime počinje gradnja autoputa Beograd-Sarajevo. Iako podaci Ministarstva prosvete pokazuju da se broj prvaka na nivou Republike smanjuje, opština Stara Pazova dobar je primjer sredine u kojoj iz godine u godinu sve više đaka prvaka. U školskoj 2019-2020. Godini upisana generacija dece rođena od 1. marta 2012. do 28. februara 2013. godine. Ovog septembra u đačke klupe osnovne škole u Staropazovačkoj opštini po prvi put sešće 662 učenika. Nabavka udžbenika i školskog pribora za učenike prvih razreda samo je jedan vid pomoći i podrške koju opština Stara Pazova usmerava na obrazovanje. U zavisnosti od prioriteta lokalna samouprava ulaže i u rekonstrukcije ili sanacije školskih objekata. Takođe, već godinama unazad regresira i prevoz učenika i studenata do njihovih obrazovnih ustanova. Ovogodišnja svečana dodela priznanja i nagrada najuspešnijim učenicima osnovnih i srednjih škola, kao i njihovim nastavnicima i profesorima za postignute rezultate u prethodnoj školskoj godini, biće održana 30. avgusta u pozorišnoj sali. Sve veći broj kompanija koje posluju na teritoriji opštine Stara Pazova pokazuju društvenu odgovornost. Jedna takva jeste i novootvorena benzinska stanica kompanije Gazprom kod Starih Banovaca na autoputu Beograd-Novi Sad. Kako bi olakšali funkcionisanje Staropazovačkog Crvenog krsta, predstavnici kompanije Gazprom uručili su im donaciju u vidu goriva za kombi vozilo ove humanitarne organizacije. Donaciju na novootvorenoj benzinskoj stanici pomenute kompanije kod Starih Banovaca na autoputu Beograd-Novi Sad uručio je direktor maloprodaje NIS-a Branko Radujko. Novootvorena benzinska stanica urađena je po najsavremenijim svetskim tehničkim standardima, a u ponudi pored svih vrsta goriva potrošači mogu koristiti i punjač za električne automobile, usluge modernog kafića i teretane, kao i solarni punjač za mobilne telefone. Gazprom kod Stari Banovaca trenutno zapošljava 25 radnika. Drugu godinu zaredom Srbija će imati predstavnika u grupnoj fazi Ligi šampiona. Posle sudove Helsinkija i Kopenhagena, Zvezda je eliminisala Young Boys na putu povratka na staze stare slave. Remis sa švajcarskim šampionom 1-1 na prepunoj Marakani bio je dovoljan za novi plasman u elitu. Sutra nas očekuje sunčano i veoma toplo vreme, vetar slab i umeren jugoistočni, najniža temperatura od 14 do 22, najviša dnevna od 32 do 35 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.